svitog Boga istinitog, rođenog nestvorenog, jedno sušno Otcu, kroz koje sve postalo. Hlebe nas, ljudi, jer naše spasenje sišlo s nebesa i oplodio se Luka svjetovi Marije Djeje i posto žove. I koje raste za nas u vreme motka i lata i strada i bio u vreme. I koje raste sa odreći dan u pismu i koji se vatno nebesi i koji će opet doći sa slavom sudi živima i mrtvama, njegovo carstvo neće biti kraja. I u Duha Svetoga postaže u tomu, koji je odnosno ispodin, koji se sa Otcem i Sinom zajedno poštuje, zajedno slavi, koji je govorio kroz prorodnje. U jednu svetu, samom i apostolsku crkvu, ispovedano je proštenje i odproštenje grehova, čeka vas sa svetima na kritič. Stojimo smerno, stojimo sa strahom, pazimo da sveti prinos u miru uznesemo. Oh.
koji si došao da se rebeži na pasnišu svojima se vrga, došao je na ovo samočanje što te opoje, ovo samočanje što te opoje, dobro ti se moj pomoći me odnosi za rešenje moja, koji ti šta ti ne potiš na učinjena reči i delo, da se svojine se zloč, i dobro je da se nadučilo pričeti prečeti tajan opoje, ovo te i nek svoje nešto preči, Vinče danas, Sine Bože, da vidiš sve daje neče tvoje, jer neću kazati daje ime djeti sa tvojim i da ti se ne spovjeda, već ko razli mi spovjeda, će pomeni me gozo što je zaradi u tome, da mi teko mi sviši sivanje sveti pravi na svoji gospode, da mi da su i na osudu, da će ti se mjenje duše i tela. Amin. O svoj zemlji izmi, Oh,
Aleluya, aleluya,
čudne, strašne Hristove tajne, stojeći smerno, dostojno, zablagodarimo Gospodu. Gospodi, pomiluj! Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože blagodacu Tvojom. Gospodi, pomiluj! Izvrši sadan, savršen svet, miran i bezgrešan, sami sebe jedni druge i sav život svoj, Hristu Bogu predajmo. Svaki dobri dar i svaki savršen.